Opština Foča imaće podršku republičkih institucija u sprovođenju razvojnih projekata. Istaknuto je tokom posete predsjednice Republike Srpske Željke Cvijanović ovoj lokalnoj zajednici. U razgovoru s načelnikom opštine Foča Milanom Vukadinovićem govorilo se o podršci infrastrukturnim, turističkim, obrazovnim i sportskim projektima. Opština Foča ima brojne prirodne resurse i razvojne šanse čijim iskorišćavanjem bi se značajno poboljšao život građana. Među njima su medicinski fakultet na kojem je sve više stranih studenata, turistički biser i rafting na Tari, nacionalni park Sutjeska i budući park prirode Tara, kao i hidroenergetski potencijali na Drini i Bistrici. Vjerujem da će definitivno se otkloniti svaka sumnja i da će gradnja hidroelektrana krenuti, jer to donosi ogroman benefit i priliv u budžet naše opštine, a također donosi veliki broj zaposlenja, što je od suštinskog značaja da zadržimo ljude na ovim prostorima. U Foči očekuju i da putevi Republike Srpske što prije počnu sa sanacijom problema i izgradnjom na putnim komunikacijama Broda Drinišća, Pampolje i magistrali prema Tjentištu. Razvojnu šansu vide i u drvopreradi, zbog čega podhitno se mora u saradnji sa vladom Srpske i savjetom ministara riješiti problem nedostatka dovoljne količine oblovine za domaće drvoprerađivače. Mi imamo ovdje bisere na kojima treba raditi u budućem periodu u turističkom smislu i svakako da ostaje opredjeljenost i vlade Republike Srpske i drugih republičkih institucija da rješavamo pitanja vezana i za naš nacionalni park, ali isto tako da vidimo sve ono drugo što je neophodno da obezbedimo bolji život i u našim ruralnim dijelovima opštine. Istaknuto je da će dobro doći i podrška u sprovođenju važnih projekata kao što su izgradnje zgrade za mlade bračne parove, staračkog doma, novog gradskog trga i nove pijace te parternog uređenja Svetosavskog hrama. Predsjednica Srpske je obećala i da će pomoći kupovinu autobusa za prevoz đaka i sportista. Taj autobuski prevoz bi se koristio za prevoz djece i učenika iz naselja Lazarevo, Barakovac i još nekih naselja u našem gradu gdje postoji nedostatak tog tipa prevoza. Zadovoljstvo mi je što ću moći da obezbijedim sredstva upravo za nabavku ovog autobusa. Razumijem da je to važno i za našu djecu koja putuju do škole, ali isto tako i za naše sportske kolektive. Najavljeno je da će predsjednica Republike Srpske biti pokrovitelj međunarodnog fudbalskog turnira Football Friends, koji će se u Foči održati krajem jula.